i kamenovje zbori, nek se čuje na kraj svijeta Bosna moja zakletva. Svaki kamenovje zbori, nek se čuje na kraj svijeta Bosna moja zakletva. Bosna jedna jedina, Bosna jedna jedina. Stoljećima ovdje vode kraljevi, od uvijeke ovo zemlja zmajeva. Svi ponosni vjerni Bosni i dan danas svi ko oni Bosno zemljo svetinjo. Svi ponosni vjerni Bosni i dan danas svi ko oni Bosno zemljo svetinjo. Bosna jedna jedina, Bosna jedna jedina. Nema cijenu zastavu prema nebu Bosno domovino. Domovina nema cijenu zastavu prema nebu Bosno domovino. Bosna jedna jedina, Bosna jedna jedina. Mi smo Bošnjaci. Naša vjera je islam. Govorimo bosanskim jezikom. Naša jedina domovina je Bosna i Hercegovina. Bosansko-hercegovačka dijaspora u Australiji je prilično dobro organizirana i posvećena promociji interesa Bosne i Hercegovine, očuvanju jezika, kulture i identiteta i održavanju veza sa matičnom zemljom. Postoji mnogo kulturnih, sportskih i vjerskih organizacija, škola, klubova i društava širom države koji okupljaju bosansko-hercegovačke iseljenike u Australiji. Da su Bošnjaci u Australiji veoma organizirani, ali nacionalno osviješteni, govori činjenica o povezanosti naše manjinske zajednice iz Australije s utjecajnim ličnostima iz bosansko-hercegovačkog javnog života u periodu neposredno pred agresiju. Koliko je Bošnjake u Australiji zanimala situacija u oči rata u Bosni i Hercegovini, najbolji dokaz je osnivanje prvog bošnjačkog radija nekoliko godina prije zvaničnog povratka nacionalnog imena Bošnjak. Putem ovog radija održavana je veza s maticom, a slušalcima širom Australije nuđene su provjerene informacije iz domovine. BH dijaspora uložila je u Bosnu i Hercegovinu u posljednjih 10 godina kroz razne vidove više od 40 milijardi dolara. Veliki je doprinos bošnjačke dijaspore u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije. Također, bošnjačka dijaspora je odigrala veliku ulogu u oporavku svoje matične domovine Bosne i Hercegovine u postratnom periodu i dala podršku pri povratku Bošnjaka u manji BH entitet. Prosvjetitelj zagovara i vrši kampanju javnog zagovaranja da država Bosna i Hercegovina i Bošnjaci u njoj trebaju više cijeniti i uvažavati bošnjačku dijasporu. Udruženje Prosvjetitelj Srebrenica prepoznalo je važnost bošnjačke dijaspore na tri kontinenta.
i već 10 godina koordinirano daju doprinos jačanju vjere, države i nacije sa zavidnim rezultatima. Mehdin Jakubović, rođen u Srebrenici, osnivač Prosvjetitelja, pokretač inicijative formiranja Saveza bošnjačkih nevladnih organizacija Bosne i Hercegovine registrovanog na nivou Bosne i Hercegovine. Nosilac ratnog priznanja Srebreni štit, preživio genocid u Srebrenici, profesor odbrane i sigurnosti, magistar politologije usmjerenje evropske integracije, majstor borilačkih vještina, oficir u činu majora Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Otac sedmero djeci. Osnivač udruženja Prosvjetitelj Mualim Srebrenica Mehdin Jakubović boravio je kao gost u Australiji u prvom dijelu Ramazana i istakao je oduševljenje gostoprimstvom i dobrodošlicom od strane Islamske zajednice Bošnjaka u Australiji, našeg bošnjačkog naroda, džematlija i prijatelja. Zadovoljstvo je bilo obostrano, a efekat posjete i dobrodošlice je značajan. Po povratku u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, Mehdin je organizirao obilazak socijalno ugroženih Bošnjaka u svim dijelovima Bosne i Hercegovine kako bi uručili pomoć koju su im poslali braća i sestre Bošnjaci Australije. Mehdin je u Australiji iznio značaj učlanjenja Bošnjaka iz dijaspore u Međuse u manji BH entitet odakle su porijeklom kako bi se podržalo funkcionisanje islamske zajednice u tim područjima i već 10 osoba se učlanilo u Međus Srebrenica, a prvi među njima je bio muftija Jasmin Bekrić. Ima još zainteresiranih koji žele da se učlani i u druge Međuse u manjem BH entitetu, što je za svaku pohvalu. Udruženje Prosvjetitelj Srebrenica osnovalo je i svoj tim prosvjetitelja u Australiji sa sjedištem u Melbourneu i predstavnicima u Sydneyu i Brisbaneu kako bi koordiniranim aktivnostima Prosvjetitelj, Islamska zajednica Bošnjaka u Australiji i naš bošnjački narod i njegovi uglednici još više doprinosili općim interesima Bošnjaka, muslimana i u Australiji i u matičnoj domovini Bosni i Hercegovini. Selam aleikum, dragi Bošnjaci, ja sam Elvis Gogić, koordinator udruženja Prosvjetitelj Mualim iz Srebrenice za Srednje Podrinje. Upravo smo kod porodice Beganović u Drinjači gdje smo došli da uručimo novčanu hediju koju ste poslali da vas Allah nagradi, koja sigurno znači u ovim trenucima, pogotovo u mjesecu Ramazanu, pogotovo u zadnjoj trećini Ramazana. Porodica Beganović je majka sa petero djece, samohrana, živi u ovakvim uslovima kakve vidite. Niko ne radi, niko nije zaposlen, ali eto, hvala Allahu, zadovoljni su. A i da vas Allah nagradi, svako dobro, selam alejkum. Zahvaljujem se svim ljudima iz Australije na donaciji koji su dali za lijekove. Od sveg srca, ne ponovilo se više, ne do Bog nikome, to je od mene. Selam alejkum, ja sam Beto Hajs, koordinator tima Mualim Prosvjetitelj, zašto recimo me ovdje, ovom prilikom se jako želim zahvaliti ljudima iz Australije koji su stalno šalju ovdje, znači nama pomoć i mi to sve odradimo kako smo tamo zamislili. Imali smo upravo jedne velike akcije, tri koje ćemo poslati kasnije u izvještaju našeg tima ovdje i eto, želio bi ovom prilikom još jednom da se zahvalim da Allah nagradi sve ljude dobre volje koji stalno pomažu ovaj naš ovdje narod, jer ipak još nama potrebno to, ima dosta familija ugroženi, ima dosta slučajeva takvi i eto, želim da se još jednom. Selam alejkum, dragi prijatelji, ja sam Aldin Efendija Adilović iz Bihaća, Mali Lug. Evo, ja sam posjetio jednog svog prijatelja koji trenutno živi malo teško,
Mirsad Šaćurović mi je donio 500 maraka koji ste vi poslali da se nađe određena porodica. Me su tek doselio prije pola godine kod nas ovdje. I malo dok se snađe, džemat me tu uskočio, malo mu pomažemo. Nema posla, trenutno sam živi, tako da smo mi odlučili da je ovih 500 maraka njemu damo. Odlučili smo s ovih para da kupimo mu drva. A ne tako da to znate u što ćemo uložiti ili nešto drugo što njemu bude najpotrebnije. Evo mi ćemo sada ovdje prikazati, mjesto da ih ti prebroji, nek ljudi vidje da je 500 maraka. 100, 200, 300, 400, 500. Eto, imaš ti potrebno mjesto da se zafališ. Hvala svim ljudima, dobrim pozdravom. Eto, to je naš Mesud, ja ću okrenuti malo kameru, ali dobro, ne, teško mi sad ovdje. Uglavnom, eto, pare se otišle sigurno u prave ruke, da vas Allah nagradim i da vam poveća ako mogu da bereket u zdravlju, na faci, posao svemu, inšallah. Selam alaikum. Mi ćemo, ako Bog da, uručiti njima kako bi mogli kupiti aparat kojim se mjeri šećer, a koji se mijenja svake dvije sedmice i koji košta 200 maraka. Tako da, u stvari, to ovih 500 konvertibilnih maraka oni će iskoristiti za kupovinu za naredni mjesec ta dva aparata. I evo, ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da nagradi one ljude dobre volje koji su skupili taj novac, da im Allah dželešanu u Kabulu u ovom svetom mjesecu Ramazanu. Svakako, želim da im čestitam i predstojeće bajramske dane i molim uzvišenog Allaha dželešanu da, obzirom da nemamo priliku da se ovako vidimo, da nas, ako Bog da, sve u džennetu sakupi i ako Bog da, okabuli nam naš pust. Amin. Evo, ja koristim ovu priliku da uručim njenom babi ove konvertibilne marke i nadam se, ako Bog da ćemo koliko toliko olakšati njeno liječenje. Obzirom da se nalazimo i u mjesecu Ramazanu, u prediftarsko doba, molim Allah dželešanu da ima lakša, ako Bog da, radnje lijeka za tu bolest. Amin. Amin. Evo, ja pozivam našu Nejlu da se samo ukratko zahvali našim donatorima. Ja bih da se zahvalim svima koji su nam ovo omogućili, da im dragi Allah u Kabul i u Sevapu piše. Alhamdulillahi wa kefa wa salatu wa salam ala rasulina nabina. Zahvala pućajima Allah dželešanu, gospodar svih svjetova, i te salat salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama. Evo, javljamo se iz Međlisa Islamske zajednice Bosanski Brod. Moje ime je Admir Efendija Blitović. Trenutno obnašam funkciju glavnog imama ovoga Međlisa. Javljamo se sa ovo iz ovog lijepog bosanskog gradića na Savi, što možete i za mene i vidjeti ovu prelipu nam rijeku. Inače, ovaj grad nazivaju i Vrata Bosne, obzirom da se nalazi na samom ulazu lijepe nam domovine Bosne i Hercegovine. Koristim ovu priliku da poselamim našu braću i bošnjake u dalekoj nam Australiji i da poručim da, iako su daleko od očiju, nisu daleko od naših srca. I ovom prediftarskom vremenu molim uzvišenog Boga da nas, ako Bog da, zajedno sa njima skupi u dženetu. Ono što me posebno radi činjenica jeste da se udruženje Prosvjetitelj Mualim i tamo, da se evo polako skupljaju oko ovog udruženja, da se formira i tamo. I drago mi je da će Bošnjaci Australije biti dio jedne porodice koja se naziva Prosvjetitelj Mualim. Koristim ovu priliku da se zahvalim na pomoći koju nam pružaju putem ovog udruženja, obzirom da udruženje Prosvjetitelj Mualim Srebrenice nam pomaže ovdje povratnicima na području Međusa Islamske zajednice i Bosanski Brod. Hvala Bogu, mi imamo prelijepu suradnju već 2,5 godine i tom prilikom i u tog te 2,5 godine smo realizovali mnoge projekte. Neki od njih su i stipendije za najbolju djecu, koja su odlična i super odlična, kao i iftar uz mjesec Ramazan, te mnogobrojne ekskurzije.
na kraju da poselamim još jednom naše Bošnjake, našu braću u dalekoj nam Australiji i ako Bog da, da nas Allah dželešanuhu sakri se u dženetu. Amin. Dragi Bošnjaci, sudbina vas je odvela van granica Bosne i Hercegovine, ali i dalje Bosna i Hercegovina je vaša majka i naš zajednički amanet za buduće generacije. Oduzimaju nam pravo na identitet, pravo na vjekovno obrazovanje na čistom bosanskom jeziku. Ponižavaju nam šehide i naše dobre pretke. Ponižavaju nam našu djecu uskraćivajući im njihova osnovna prava. Dragi Bošnjaci, između 160 i 200 hiljada Bošnjaka živi na topraku manjeg BH entiteta koji je gruntovno još uvijek naš. Ne dozvolimo da nam uzmu ono što silom nisu mogli. Ne dozvolimo naša razilaženja. Ne dozvolimo da nam smutnja bude doručak, ručak i večera. Ne dozvolimo da nam iko bude preči od našeg Bošnjaka, od naše Bosne. Jer vjerujte, i najgori Bošnjak je bolji od najboljeg dušmana. Jer Bošnjak ne ubija, Bošnjak ne uzurpira, ne oduzima tuđa prava. Vratimo povjerenje našoj majci Bosni, da damo svoj doprinos. Registrujmo se, glasajmo, idimo ka promjeni, jer ćemo znati na čijoj smo strani. Važni izbori nisu samo ovi, već svaki izbori traži nas i našu stranu. Braće i sestre Bošnjaci, niko nam neće misliti više dobro osim ako se ne izborimo zajedno za svoje. Bosna vas treba. Mi vas trebamo. Vaš glas, naš ponos. Naime, jedna od ključnih stvari gdje pozivam prije svega vas, draga gospodo, jeste da ono što smo očuvali 92. i 95. nije nimalo podmaklo u namjerama anamonih da nas izbrišu s ovog prostora. Tako da vas želim ovom prilikom upozoriti, zamoliti kao čovjek, kao vaš brat, kao musliman, kao povratnik, jeste da registrujete svo svoje imanje koje imate i imovinu u manjem BH entitetu, da je čuvate, da brinete o njoj i da za predstojeće izbore, kakvi god da su, moramo ipak birati najmanje zlo
jeste da se registrujete obavezno u manjem BH entitetu i širom Bosne i Hercegovine odakle dolazite, jer to, ta borba, taj vid borbe pomoće samo održivom opstojanju kako nas povratnika u manjem BH entitetu, tako i cijele Bosne i Hercegovine i njene suverenosti. Prijavi se, registruj se, glasaj. Selam aleikum. Draga dijaspora, dragi zemljaci, vi ste ogroman potencijal. Šaljete preko 3 milijarde konvertibilnih maraka u Bosnu i Hercegovinu godišnje. Ima vas 1,6 miliona. Međutim, na zadnjim izborima 2014. godine glasalo vas je tek nekih 30 hiljada. Mi to možemo bolje. Glasati je vrlo jednostavno. Uzmete PRP obrazac, ispunite rubriku Privremeni život vam BiH, skenirate pasoš, ličnu kartu ili vozačku dozvolu, te pošaljete na ovaj e-mail. Rok nam je do 24. jula. Glasajte i razglasajte, pokažite da ste bitni jer vi to zaista jeste.